U današnjem video radu predstavljam novu samohodnu top haubicu Arve finske kompanije Patria, koja je poznata i po proizvodnji borbeno-oklopnih vozila istog imena. Naime, jedna od aktuelnih ideja u oblasti samohodne artiljerije je ugradnja raspoloživih top haubica na kamionske šasije serijskih modela. Ovaj pristup pojednostavljuje razvoj i proizvodnju složenih borbenih sistema, a takođe pruža prilično visoke tehničke i borbene karakteristike. Još jednu verziju takvog složenog borbenog sredstva nedavno je predstavila finska kompanija odbrambene industrije Patria i njen samohodni artiljerijski sistem nazvan Arve. Sredinom marta Patria Group je održala još jednu izložbu Arctic Event 2025 u Rovaniemiju. Na ovoj manifestaciji ova kompanija je predstavila svoje dostignuće u oblasti naoružanja i vojne opreme, kako je već poznata, tako i potpuno nova. Jedna od novih proizvoda bila je samohodna top haubica na točkovima nazvana Arve. Tada je obelodanjeno da je koncept takvog samohodnog artiljerijskog oruđa konstruisan pre više od 10 godina. Još 2015. godine je ovaj borbeni sistem predložen Finskom ministarstvu odbrane, ali ministarstvo nije bilo zainteresovano za nove ideje i nije odobrilo nastavak rada. Pre otprilike godinu dana Patria se vratila novom konceptu. Ovog puta je navodno dobila podršku Ministarstva odbrane Finske, pa je do sada u potpunosti razvila projekat i napravljen je prototip. Gotov borbeni sistem na vozilu je prikazan na nedavnoj izložbi, a tom prilikom su navedene i njegove glavne tehničke i očekivane taktičko-tehničke karakteristike. Da bi se pojednostavio i ubrzao proces razvoja i serijske proizvodnje, Arve samohodna top haubica je kreirana na osnovu dostupnih komponenti, kako bi se pojednostavila i pojeftinila njena konstrukcija i proizvodnja. Kamionska šasija sa točkovima i top haubica odavno su serijski proizvođeni. Neke druge komponente su morale da se razvijaju od nule, ali ovaj proces nije imao poteškoće. U bliskoj budućnosti kompanija Patria planira da dovede prototip na terenska testiranja. U prvoj fazi samohodna top haubica će pokazati svoj kvalitet kretanja i manevrisanja, sposobnost prelaska na teren van puta itd. Na leto ove godine počeće njena ispitivanje u vatrenom dejstvu. Na ovim testiranjima samohodna top haubica Arve će koristiti standardno oružje i pokazati svoj potencijal. Objavljeni izveštaji ukazuju da se Finsko ministarstvo odbrane zainteresovalo za projekat Arve i da je pomoglo u njegovom razvoju. Kompanija Patria će verovatno dobiti pomoć države u narednim fazama testiranja i finalnog podešavanja. To sugeriše da ministarstvo planira nabavku ovih borbenih sistema u budućnosti za finsku armiju. Ministarstvo odbrane Finske u aprilu 2024. godine počelo da prima prijave za novi konkurs za preopremanje obalske artiljerije finske vojske. Za ovaj rod oružanih snaga planirana je nabavka od 12 do 26 novih samohodnih top haubica kalibra 155 mm. Moguće je da će novi artiljerijski sistem Patria Arve biti jedan od učesnika na ovom tenderu. Patria izjavljuje spremnost za buduću serijsku proizvodnju novih samohodnih top haubica i moguća su dva glavna pristupa. U prvom slučaju borbena vozila će se u potpunosti proizvoditi od novo proizvedenih topova i kamiona. Drugi uključuje sklapanje samohodnih artiljerijskih sistema pomoću topova preuzetih iz borbenih jedinica, poput srpskog projekta samohodnog artiljerijskog sistema SORA-2. Nepoznato je koju opciju će Finsko ministarstvo odbrane izabrati, a možda će biti zainteresovano za oba predloga. Arve samohodna top haubica je generalno slična velikom broju drugih modernih artiljerijskih sistema svoje klase. Reč je o borbenom vozilu na specijalnoj četvorosovinskoj šasiji. Na zadnjem delu vozila nalazi se pokretni lafet topa i stabilizator u obliku ravnika koji se može spustiti na zemlju radi učvršćivanja sistema prilikom dejstva. Pored toga, kao i u drugim objektima, gotove komponente se koriste prilično masovno.
Dobijeni samohodni top ima ukupnu dužinu od 11,5 metara, širinu 2,6 metara i visinu od 3,5 metra. Borbena težina u trenutnoj konfiguraciji ne prelazi 28 tona. U zavisnosti od smjera daljeg razvoja i raznih promjena, dimenzije i težina se mogu promeniti. Samohodna top haubica je montirana na kamionskoj šasiji sa pogonom na sva 4 točka finske proizvodnje Sisu E13TP. Ovo je posebno dorađena kamionska šasija sa trambus kabinom i teretnom platformom većih dimenzija, koja je dovoljno velika za montiranje topa i pripadajućih podsistema. Samo vozilo je opremljeno dizel motorom Caterpillar C13 snage 500 konjskih snaga i automatskim menjačem Allison 4500. Zahvaljujući ovom pogonu, samohodno top haubica na autoputu razvija brzinu od najmanje 100 km/h. Domet ovog artiljerijskog sistema pri krstarećoj brzini je 600 km. Na tom putu samohodna top haubica može savladati razne prepreke i preći vodene prepreke plovilima. Postolje top haubice se nalazi na zadnjem delu kamionske šasije. Dizajn kolevke obezbeđuje horizontalno nišanjenje u sektoru 90 stepeni levo od neutralnog položaja i 50 stepeni udesno. Uglovi elevacije cevi topa variraju u dijapazonu uglova od -3 do +60 stepeni. Nišanjenje se trenutno vrši pomoću ručnog pogona, ali je kompanija Patria spremna da elektrifikuje ovaj proces na zahtev kupca. Nova samohodna top haubica koristi top 155 GH52. Ovo je artiljerijski sistem kalibra 155 mm sa olučenom cevi dužine 52 kalibra. Top ima gasnu kočnicu na vrhu cevi i opremljen je horizontalnim klinastim zatvaračem. Cev je montirana na lafetu pomoću hidropneumatskih amortizera za ublažavanje trzaja. Top 155 GH52 je dizajniran da ispaljuje artiljerijsku municiju kalibra 155 mm, NATO standardnu municiju za odvojeno punjenje. Samohodna top haubica ima magazin za nošenje 24 potpuno napunjenih metaka, odnosno granata i barutnih punjenja. Sve operacije sa municijom i barutnim punjenjima se obavljaju ručno, ali se lančani mehanizam koristi za pojednostavljenje rada punioca topa. U budućnosti se planira opremanje ove top haubice naprednim uređajima za punjenje. Neposredno nakon početka gađanja, nova samohodna top haubica je sposobna da ispali do 3 artiljerijske granate za 12 sekundi. Međutim, pri dužem otvaranju vatre, brzina paljbe se smanjuje na 2 do 3 artiljerijske granate u minuti. Koristeći standardne visoko eksplozivne granate, ARV može da pogodi ciljeve na dometima do 40 km, a upotreba naprednije raketizirane artiljerijske municije će poboljšati ove karakteristike. U ovom trenutku prototip ARV artiljerijski sistem nema sistem za upravljanje vatrom, ali u bliskoj budućnosti se planira opremanje savremenim uređajima ove vrste. Ovaj sistem upravljanja vatrom bi trebalo da sadrži navigacione uređaje, balistički računar, kao i konzole komandira i nišandžije za unos i dobijanje elemenata za gađanje. Istovremeno postoji nedostaci koji su takođe tipični za samohodne top haubice na točkovima uopšte. U pogledu mobilnosti i sposobnosti za prelazak na teren van puteva, ARV će biti inferiornije u odnosu na sve artiljerijske sisteme na gusenicama. U nizu situacija to će negativno uticati na rezultate borbene upotrebe ili čak stvoriti dodatnu pretnju za ovaj artiljerijski sistem i njegovu posadu. Otvoreno postavljanje topa čini posadu i mehanizme ranjivim na bilo kakvo granatiranje, odnosno ne postoji balistička zaštita posade kao kod srpske samohodne top haubice Nora. Potreba za ručnim nišanjenjem i punjenjem topa ograničava sve glavne borbene karakteristike samohodne top haubice ARV. Nedostatak automatizacije takvih procesa neće omogućiti punu realizaciju potencijala top haubice i predviđenog sistema za upravljanje vatrom. Samohodna top haubica ARV se treba smatrati samo još jednim primjerom svoje klase konstruisana prema proverenoj šemi i logici. Sve u svemu očigledno je da će se Patrijina nova samohodna top haubica ARV suočiti na međunarodnom tržištu naoružanja sa ozbiljnom konkurencijom bez ikakvih posebnih prednosti da istu i pobedi
u nekim budućim tenderima za opremanje ovakvih sistema raznih vojski sveta.